Akcelator program predstavlja podršku inovativnim početnicima u poslu koji su zasnovani na inovaciji, znanju i novim tehnologijama sa potencijalom rasta, koji žele što prije da pronađu tržište za svoje proizvode, odnosno usluge. Prema riječima Marka Kakuća iz Razvojne agencije Srpska, ovaj program provodi se od 2018. godine, a lokalne zajednice na području regije Bijeljina izrazile su zainteresovano za učešće u programu. Program Akcelerator Republička agencija za Razvojne agencije Republike Srpske provodi od 2018. godine. Prvobitno su provedena dva programa za regiju opština, znači Banja Luka i Prijedor, sklopu Dunavskog programa. Zatim je agencija prepoznala da to može biti jako dobar koristan instrument podrške početnicima u poslovanju ili start-up kompanijama i samostalno smo proveli akcelerator za područje Istočne Hercegovine i trenutno je u implementaciji akcelerator za 6 gradskih opština grada Istočno Sarajevo. Grad Bijeljina i opština Ugljevik su izrazili zainteresovanost i pokrenut je program akcelerator za područje ove dve jedinice lokalne samouprave. Javni poziv je objavljen 24. juna i bit će otvoren do 10. jula. Danas smo ovdje da potencijalnim zainteresovanim učesnicima prezentujemo šta je to što program akcelerator njima nudi. Ovaj program je, prema riječima Kakuće, namijenjen svim potencijalnim početnicima u biznisu. Što se tiče programa Akcelerator, on je namijenjen svim potencijalnim početnicima u biznisu, bilo da su to ljudi ili individue koji imaju poslovnu ideju, bilo da su registrovani poslovni subjekti koji svoju poslovnu djelatnost obavljaju do 18 mjeseci. Kroz program Akcelerator dobijaju set različitih, da kažemo, servisa i usluga. To se prije svega odnosi na intenzivan program obuke, da istestiraju svoju poslovnu ideju, znači radi se o preduzetničkim kompetencijama, marketingu, istraživanje tržišta, finansijskoj analizi i svim drugim elementima koje mogu da dobiju od stručnih lica, bilo da se radi o konsultantima, bilo da se radi znači o profesorima ili tako dalje. Poslije toga dobijaju, znači nakon obuke dobijaju mentorsku podršku putem koje razvijaju svoj poslovni plan, koji nakon znači završenog, da kažemo, posla prezentuju pred komisijom i naravno, nakon toga imaju mogućnost da dobiju određenu finansijsku nagradu kroz fond koji će biti uspostavljen znači, za podršku ovdje za između razvojne agencije i jedinica lokalne samouprave. Naravno, nakon toga dobijaju i drugu tehničku podršku u vidu potencijalno internacionalizacije, prezentacije svoje poslovne ideje pred nekim drugim potencijalnim investitorima. Tako da je to jedan sveobuhvatan način ili instrument podrške kojim početnicima u biznisu pruža i tehničku i finansijsku i savjetodavnu uslugu. Gradska agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća u Bijeljini zajedno sa Razvojnom agencijom realizuje ovaj projekat. Obuka će biti provedena kroz 9 modula tokom 2,5 mjeseca. Za današnji infodan prijavilo se preko 20 učesnika. Naša uloga je prvo financijske i nefinancijske podrške. Što se tiče financijske podrške, mi smo izdvojili zajedno u dogovoru sa gradom Bijeljina sredstvo u iznosu od 20.000 maraka. Opština Ugljevik će da predstavi svoje financijska sredstva i nudimo mentorsku podršku iz agencije kao u tom nefinancijskom smislu, kao i svoje predavače koji će zajedno sa ostalim mentorima učestvovati i pomagati učesnicima koji se prijave na javni poziv kako da svoju poslovnu ideju sprovedu do kraja i samim tim kako da je prezentuju, jer će na kraju iz tih fondova biti nagrađivani, ajde da kažem, 4 ili 5 najboljih ideja. Smatrali smo da tu listu ne proširujemo na veći broj ljudi, baš iz razloga što zaista iz fonda koji smo prikupili bi, ajde da kažem, taj broj korisnika bio sasvim dovoljan za neku malo veću financijsku podršku. Ona je izrazila nadu da će veliki broj lica iz Bijeljine učestvovati u ovom projektu. Evo vidite, sala je puna, nama je drago, sigurno će biti preko 20-30 učesnika. Ako bude broj prijava istom takvom broju, mi ćemo biti zadovoljni. Ono što je cilj jeste da ljudi shvate da nije samo nagradni fond bitan, nego i ta nefinansijska podrška koju pružamo i pružit ćemo je kroz 9 modula obuke. Obuka će trajati 2,5 mjeseca. Smatramo da neko ko se i već bavi preduzetništvom može da nauči dosta stvari i neke greške da ne pravi više u svom poslovanju, jer smatramo da su predavači izuzetni i da će obuka biti izuzetna, jer smo se potrudili da napravimo takav program da ljudi baš nauče nešto iz njega.
Zainteresovanih imaju u susjednoj opštini Ugljevik, kažu da će uložiti u ovaj program oko 10.000 maraka. Dodaju da očekuju između 10 i 15 zainteresovanih učesnika. Opština Ugljevik vrlo rado učestvuje u ovakvim programima koji su usmjereni prije svega na razvoj preduzetništva. Mi smo se odlučili da zajedno sa Razvojnom agencijom Republike Srpske krenemo ovaj program i uložimo 10.000 konvertibilnih maraka sa naše strane koje će biti kasnije posluženo kao mehanizam za finansijsku pomoć onim poslovnim poduhvatima koji budu odabrani. Trenutno radimo određene sondaže, trijaže gdje pokušavamo dođemo do ljudi koji su zainteresovani, očekujemo bar između 10 i 15 prijava na teritoriju opštine Ugljevika. Razvojna agencija Republike Srpske organizovala info dan povodom objave javnog poziva za učešće u akcelator programu koji se provodi u skladu sa programom rada sa finansijskim planom agencije za 2020. godinu, a u saradnji sa partnerskim institucijama, Agencijom za razvoj malih i srednjih preduzeća grada Bijeljina, Agencijom za razvoj malih i srednjih preduzeća opštine Ugljevik te opštinom Ugljevik.